Centra za kontrolu i prevenciju bolesti u zavodu prati se obuhvat vakcina protiv svih zaraznih bolesti, pa i protiv malih boginja. U odnosu na prethodna godina je pokazala 2022. da su niži obuhvati čak u odnosu i na 2021. i 2020. kada je vladala pandemija. I kako iz od 2014. navamo, obuhvat MMR vakcinom opada. MMR vakcina se daje sa navršenih 12 meseci života i najčešće u drugoj godini života, ali se to sad pomera u praksi, ta granica, odnosno vreme kada se daje prvi put vakcina i pred polazak u školu. S obzirom da smo mi imali epidemiju 2018. godine, i to baš tako od početka januara, sa registrovanih 26 slučajeva do aprila meseca, da su oboljevala i deca i odrasli, s obzirom da nije bilo, da je bio nizak obuhvat, mi sada u ovom periodu pojačano, odnosno pooštrili smo epidemiološki nadzor i vakcinaciju kod sve dece uzrasta do 18 godina, nevakcinisana i nepotpuno vakcinisana, odnosno takozvane propuštene prilike. Svi domovi zdravlja uradili su revizije kartoteka, izvukli su imenom i prezimenom tu decu koja su propuštena, odnosno nisu se vakcinisala. Roditelji znaju tačno koja su to deca i intenzivnije je sada vakcinacija u svim domovima zdravlja na okrugu. Mi ponedeljkom dobijamo te izveštaje. Cilj nam je da nadoknadimo taj nizak obuhvat, jer recimo prošle godine je samo 58% bilo vakcinisane dece u drugoj godini života, a u opštinama Dimitrovgrad i Bela Palanka i Babušnica 70%, blizu 70%. To su jako niske obuhvati, jer znamo za kolektivni imunitet potrebno je 95% obuhvata, znači da planirana deca, ta generacija, bude 100% obuhvaćena, a plus imamo generacije koje su propuštene nazad, znači koje gde imamo osetljivu populaciju i ukoliko negde neko putuje, zakači virus malih boginja, vrlo lako će da se proširi tamo gde naiđe na osetljivu populaciju.